Vlada Republike Srpske donijela je odluku o proglašenju izvanredne situacije za teritoriju tog entiteta zbog epidemiološke situacije uslijed pojave koronavirusa. Što ove mjere podrazumijevaju, pitamo Mirelu Savić. Odluke će biti donošene na dnevnom nivou, a to se dešava kada nadležni redovnim djelovanjem ne mogu adekvatno odgovoriti na problem, u ovom slučaju virus korona. Dakle, vanredna situacija je proglašena na vanrednoj sjednici Vlade Republike Srpske, a od Narodne skupštine biće zatraženo da u skladu sa nadležnostima proglasi i vanredno stanje. Prema ocjeni predsjednice Željke Cvijanović, ni građani ni poslovni subjekti u prethodnom periodu nisu bili disciplinovani. U ovom trenutku u Republici Srpskoj imamo ukupno 20 oboljelih od koronavirusa i više od 2000 ljudi koji su pod nadzorom. Njih 9 izolovano je u Univerzitetskom kliničkom centru u Banja Luci, a dvoje čeka rezultat testa. Ljekari podsjećaju da virus korona nije toliko opasan koliko se lako prenosi sa čovjeka na čovjeka, a fatalan može da bude za lica starija od 70 godina i hronične bolesnike, tako da u ovom trenutku moramo pokazati solidarnost sa tom populacijom. Poslušajmo izjave. Vanredna situacija, a posebno vanredno stanje, vama daje na raspolaganje čitav niz alata koje možete koristiti da biste preduprijedili određene stvari. Ako to znači ograničiti u potpunosti kretanje i obezbijediti samo pristup određenoj medicinskoj usluzi ili onom što je neophodno za održavanje, naravno, života i funkcionisanje porodice i sl., to da. Ako to znači opštu brigu za društvo, spriječiti da svi budu bolesni, onda ćemo morati pribjegati takvim mjerama. Dakle, evo između ostalog, vanredna situacija, a posebno vanredno stanje vam daje upravo i mogućnost da djelujete na taj način. Ono što još dozvolite mi želim da pojasnim je stvar naredbe koja danas je stupila na snagu. Mi smo jučer uputili naredbu na objavu službeni glasnik po pitanju regulisanja statusa izdavanja rješenja, znači na granicama. Ono što želim da pojasnim ovdje je status vozača vozila u međunarodnom transportu. Oni su tom naredbom jasno definisani da ukoliko se radi o stranom vozaču, on dobija rješenje u izolaciju u samoj kabini vozila, gdje je poslodavac na utovaru i istovaru robe dužan da obezbijedi minimalne uslove poštujući sve mjere dezinfekcije za boravak tog vozača u samom vozilu. U slučaju da se radi o domaćem vozaču, taj vozač dobija rješenje o samoizolaciji, znači u svojoj kući. Mirela, danas su se pojavile informacije kako bi moglo doći do smanjenja plaća u Republici Srpskoj. Tako je, ta informacija odnosila se na prosvjetne radnike i nije tačna. Saopšteno je to iz Vlade Republike Srpske. Rečeno je i to da neće biti poskupljenja osnovnih životnih namirnica i lijekova u ovom entitetu, te da će cijene biti na nivou onih koje su bile 5. marta kada je identifikovan prvi slučaj virusa korona u Bosni i Hercegovini. Poslušajmo i ove izjave. Svi budžetski korisnici koji se finansiraju iz budžeta, sva fizička lica koja imaju potraživanja iz budžeta i sva pravna lica koja imaju potraživanja iz budžeta bit će uredno i redovno izmirene kao i do sada. Isto i u narednom periodu, što znači da će penzije biti isplaćivane u propisano vrijeme, da će borački dodatak biti isplaćivan, da će biti isplaćivane invalidnine, plate zaposlenih i u državnoj upravi, i u prosveti, i u zdravstvu, kao što je i do sad bilo, i da će biti izmirene sve subvencije i posticaji koje je vlada planirala u ovoj godini, znači od poljoprivrede pa do privrede. Vlada je na današnjoj vanrednoj sjednici, između ostalog, usvojila i uredbu o vraćanju cijena na prethodni nivo, a sve u skladu sa zakonom o regulisanju cijena. Kao što znate, u skladu sa ovim zakonom vlada ima mogućnost, kad procjeni da stanje na tržištu to zahtjeva, da donese ovakvu vrstu uredbe. Mi smo se opredijelili zato upravo iz razloga obezbeđenja sigurnosti naših građana. Znamo da određena vrsta panike postoji. Ovim putem i na ovaj način želimo da ukažemo ljudima da zaista nemaju potrebe ni za kakvom vrstom panike. Kada je riječ o Bosni i Hercegovini, najveći broj oboljelih upravo je ovdje u Banja Luci i te su ovdje i najdrastičnije mjere prevencije. Koliko ih poštuju građani, a koliko poslovni subjekti, u prilogu Dijane Vrhovac.
Odluka štaba za vanredne situacije u Banja Luci o novim restriktivnim mjerama u cilju smanjenja socijalnih kontakata na suzbijanju koronavirusa ispraznila je kafiće i bašte i napravila redove ispred banaka, supermarketa i pekara. Sve funkcioniše po principu, jedan izađe, drugi uđe. Ne imam potrebe, pravo da vam kažem, ima vremena da čekam na red, ako šta zatreba, vidim da su dobro snabdeveni. Došla sam po brašno, pa nemaju, pa sutra će doći. Kupujem normalno koliko mi treba za kuće, ja se nadam da će biti. Mora tako da bude, treba se štititi, treba se čuvati. 40 inspektora i komunalnih policajaca svakodnevno na terenu kontrolišu drastične preventivne mjere u Banja Luci o ograničenom radnom vremenu, zabrani rada i zabrani povećanja cijena osnovnih životnih namirnica. Komunalci nadziru i poštovanje kućne izolacije. Što se tiče skraćenja radnog vremena, odnosno totalni zabrani rada pojedinim subjektima na teritoriji grada, i mi smo u integrisanoj kontroli sa Odjeljenjem za inspekcijske poslove danas bili na terenu i vidjeli smo da se to u potpunosti poštuje, da su građani apsolutno i privrednici apsolutno shvatili ozbiljnu situaciju u kojoj se nalazimo. Njima na raspolaganje stavljamo komunalnu policiju koja će između ostalog imati mogućnost da, dakle, onome koji u kućnoj izolaciji bukvalno zakuca na vrati da vidi da li je na lokaciji, da ne bi došlo do eventualno nekih, jer moramo i taj dio iskontrolisati, disciplina je ekstremno važna. Ugostitelji u Banja Luci razumiju značaj preventivnih mjera, ali brinu i za svoju egzistenciju. Dobili su zabranu nerada, a pri tome sve obaveze koje imaju morat će da ispoštuju od računa, od znamo da dosta ugostitelja je pod kirijom, od poreza do prinosa. Danas u Banja Luci, kažem vam, preko 2000 konobara ne rade. Pitanje kako će onda prehraniti svoju porodicu ako ih država ne pomogne. Ogromno breme u borbi protiv koronavirusa nose zdravstveni radnici. Na kliničkom centru u Banja Luci obavljaju se samo hitne operacije, a na raspolaganju je 50 respiratora. Uočio sam jednu veliku ozbiljnost kod njih, jednu veliku želju da se stavi na raspolaganje, da dežuraju, da ne idu kućama, da budu ovdje ako treba i mjesec dana, ali da daju svoj maksimum u liječenju pacijenata oboljelih. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske uputili su apel građanima da bez prijeke potrebe ne dolaze na lokaciju za izdavanje ličnih dokumenata. U medijima su se pojavile i informacije o tome koji lijek je dobar, a koji ne, kada je riječ o koronavirusu, no ljekari su apelovali na građane da slušaju samo zvanične i provjerene informacije, a na medije da objektivno izvještavaju. Studio.